Zrenjaninsko javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija tokom juna radiće na izgradnji kanalizacione mreže u naseljenim mestima, a intenzivno se radi u 5 sela. Istovremeno, radova će biti i na vodovodnoj mreži. Vodovod je apelovao i na racionalnu potrošnju vode tokom letnjih meseci. Zrenjanin je u potpunosti pokriven kanalizacionom mrežom u dužini od 300 km i u narednom periodu radit će se na unapređenju opreme u crpnim stanicama, dok će se u selima raditi na izgradnji kanalizacione mreže. Intenzivno se radi u 5 mesta. Tokom juna počeće radovi na ugradnji 81 male crpne stanice u Kleku, dok je u Elemiru u toku poslednja faza radova. Radova će biti i na vodovodnoj mreži. U gradu druga faza automatizacije izvorišta. A što se tiče naseljenih mesta, akcenat će biti na povezivanju Stajćeva i Ečke na gradsku vodovodnu mrežu. Prvo će početi radovi od Stajćeva do Ečke i tu će biti urađeno u toku leta oko 1500 metara vodovodne mreže. Znači, cilj je da se prvo Stajćevo spoji na Ečku i zatim da se izgradi vodovodna mreža od izlaza do grada do same Ečke i na taj način ćemo rešiti problem vodosnabdevanja za ta dva naseljena mesta. Već samim završetkom radova između Stajćeva i Ečke poboljšati se kvalitet vodosnabdevanja u Stajćevu. Gajin kaže i da je kontinuiranim ulaganjem u izvorište omogućena dovoljna količina vode stabilnog pritiska, te da poslednje 4 godine nije bilo problema sa vodosnabdevanjem i da se takav sistem mora održati. Vodovod je apelovao na racionalnu potrošnju vode tokom predstojećih letnjih meseci. Ono podrazumeva zalivanje zelenih površina, betonskih površina, navodnjavanje bašti, punjenje bazena i ona predstavlja problem iz razloga što se prilikom neracionalne potrošnje voda naglo izvlači iz mreže i dolazi do pada pritiska vode u mreži. Te oscilacije pritiska vode u mreži dovode do havarije na vodovodnoj mreži, zbog čega mora doći do prekida vodosnabdevanja kako bi se te havarije sanirale. Upravo iz tog razloga preventivno smo apelovali na naše korisnike. Prema njegovim rečima, tokom leta neracionalna potrošnja vode posebno je izražena u naseljenim mestima.